Juče je u prostorijama opštinskog odbora DSS-a u Inđiji održana konferencija za medije na kojoj su kandidati sa liste DSS Dveri predstavili glavne tačke programa ove koalicije. Ukoliko na predstojećim lokalnim izborima osvojimo dovoljan broj mandata da možemo uticati na neke opštinske odluke, prvi osnovni zadatak biće da omogućimo uslove da Inđija ponovo bude centar male privrede kao što je bilo 80. godina. Da naše radnike koji rade i kod privatnika i kod domodošlih firmi maksimalno zaštitimo. Također ćemo osnovati fond za poljoprivredu koji bi bio u funkciji naših poljoprivrednih proizvođača, pre svega za nabavku savremenih sredstava mehanizacije. S obzirom da sam i sam radnik u školstvu i poznajem stanje u našim osnovnim školama, omogućit ćemo svim školama nabavku novih savremenih sredstava za učenje. Jer ovo što sad trenutno imamo je ono što sam ja koristio kao učenik. Saradnja Dveri i Demokratske stranke Srbije konkretno za Inđiju znači da će porodica biti na prvom mestu. Mi se zalažemo za porodični model društva i nama je važno kakvu vodu pijemo, da se finansijska podrška daje malim preduzećima i porodičnim firmama, da se poljoprivrednicima pomogne sa subvencijama kada već to država neće da radi i veoma nam je važno da naš lep i uređen centar ne bude toliko lepši od naše periferije, jer lice naše lokalne zajednice i svih nas nije samo cveće na centru, već i Prvomajska ulica, Sremska, Vinogradarska i sve neasfaltirane ulice na kojima se igraju naša deca na periferiji. Priče o ženskim pravima i rodnoj ravnopravnosti ništa korisno nisu donijele ženama. Žena mora dobije mogućnost da uskladi poslovnu karijeru sa majčinstvom i država mora da je zaštiti od gubitka posla kad ostane u drugom stanju ili od ucjenjivanja poslodavca da ne smije da ostane u drugom stanju da bi zadržala posao. Dragi sugrađani, Srpski pokret Dveri i Demokratska stranka Srbije će se založiti za otvaranje kancelarije za saradnju sa Ruskom federacijom u našoj opštini. Osim kulturne i sportske saradnje, ova kancelarija bi se bavila prevashodno aktivnostima vezanim za ekonomsku saradnju privrednih subjekata naše opštine i Ruske federacije.